Poštovani gledaoci, dobroveče. Ja sam Snežana Despotović, a vi pratite Hroniku Zlatiborskog okruga. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović najavila je početkom ove sedmice da će aerodrom Ponikve kod Užica do septembra biti završen i u punoj funkciji za civilni saobraćaj. Vlada Srbije u prethodne dve godine radi na razvoju manjih aerodroma u Srbiji, to ne samo pričom, rekla je ministarka Mihajlović i dodala da je posle izmene zakona o vazdušnom saobraćaju formiranja privrednog društva Aerodromi Srbije ponosna i na današnju donaciju aerodroma Nikola Tesla u iznosu od 50 miliona dinara za uređenje putničkog terminala na aerodromu Ponikve. Ponosni također što se o aerodromu Ponikve uglavnom govorilo prethodnih 15 godina. Vi znate, 99. godine se ne koristi, to će sada biti civilni aerodrom. I koliki je značaj za našu vladu ovog aerodroma govori podatak da ne samo da je ovde direktor aerodroma, ovde je direktorka direktorata civilnog vazduhoplovstva i direktor SMACE. To su najvažniji i ključni akteri u vazdušnom saobraćaju Srbije. Vršilac dužnosti generalnog direktora aerodroma Nikola Tesla, Saša Vlajsavljević, zahvalio se vladi na podršci tom preduzeću koje je imalo rekordne rezultate, ostvarivši bruto dobit od 4 milijarde dinara, što je za 6% više nego u 2014. godini, a što je omogućilo da pomognu aerodromu Ponikve. I to nije sve, mi ćemo nastaviti već u ovoj godini sa nova 2 km bezbedonosne ograde za aerodrom Ponikve. Dakle, idemo prvo sa infrastrukturom, bezbednošću, posle toga tehnologija i nadam se u ovoj godini i komercijalizacija. Ovo je značajan korak ka krajnjem cilju, odnosno konačnom početku funkcionisanja aerodroma Ponikve u punom kapacitetu, istakao je nakon potpisivanja ugovora Saša Savić, direktor aerodroma Ponikve. Prvi rokovi su znači da u sledećih 20-ak dana završimo radove koji su već počeli, a do kraja avgusta nam je plan da završimo građivanje aerodroma i da postavimo svetlosne sisteme, da omogućimo, da ogradimo aerodrom, da postavimo tu ogradu i mi ćemo naš deo posla da obavimo. A sada je na turističkim organizacijama da urade ono što je glavno, a da privuku svojim potencijalima putnike. Završetkom aerodroma autoputa i rekonstrukcijom barske pruge, Užice će konačno izaći iz izolovanosti, kaže gradonačelnik Tihomir Petković. Nekako poslednjih godina mi Užičani uvek smo priču o aerodromu Ponikve vezivali za predizbornu aktivnost. I to je tako bilo godinama, mi smo potpuno svesni, ali ja mogu da obećam Užičanima da konačno će se uveriti vrlo brzo da imamo konkretne investicije, konkretne radove na ovom aerodromu i da ćemo imati početak redovnog letenja i rada ovog aerodroma u krajem avgusta ili početkom septembra. Potpisivanju ugovora o donaciji prisustvovao i ministar pravde Nikola Selaković, koji je još jednom naglasio koliki je turistički potencijal cele regije Zapadna Srbija, naročito u momentu kada se turistički centri u Evropi i celom svetu suočavaju sa pretnjama od terorizma. Dolaskom aerodroma koji će biti operabilan i na koji će moći da sleću avioni, organizovanjem čarter letova, pa možda nekada i preko aerodroma Nikola Tesla, zato je i značajno što je aerodrom Nikola Tesla upravo donator ovakve jedne investicije, pokazujemo da zaista ujedinjeni možemo da uradimo mnogo toga i kao što malo pre kolega postavi pitanje, 20 godina ulažemo. Znate, ovo je dan kada pokazujete da su novci zaista najmanji problem ako imate dobru ideju i ako imate dobar projekat i ako imate sposobne ljude kao što su ljudi koji su danas došli u Užice da takve projekte i ostvare. Uporedo sa poslovima na samom aerodromu radit će se i na izgradnji pristupnih puteva koji su takođe osnovni preduslov za razvoj turizma i svih ostalih oblasti u regionu Zapadne Srbije. Očekuje se da će aerodrom u funkciji biti do septembra, a novinare je interesovalo da li će možda premijer u posetu Zlatiborskom okrugu krenuti upravo sa Ponikava. Ajde o tom potom. Ako i bude, neka to bude iznenađenje, ali onda neće biti iznenađenje ako vam bude govorio. Iako je grad Užice u poslednjim martovskim poplavama prošao mnogo bolje od drugih u Srbiji, štete su ipak zabeležene, a one najveće beleže se u Lužničkoj dolini. Mesta na kojima je Lužnica napravila najveće probleme obišao je ministar za vanredne situacije Velimir Ilić.
Reka Lužnica godinama unazad pravi probleme prvenstveno poljoprivrednim proizvođačima. Sanacija njenog korita nije mali posao. Grad Užice nema finansijske mogućnosti da sam uđe u posao sanacije, zbog čega su, kako kaže užički gradonačelnik, zamolili ministra Ilića da pošalje ekipu iz Srbija voda, koja bi dala predlog projekta kako rešiti ovaj problem. Također u gradskoj upravi nadaju se i delu novca od Republike. Što se tiče nas iz grada Užica, mi ćemo na ovom mestu gdje je najveći problem, gdje je zagušenje, gdje ima dosta nanosa, vrlo brzo, znači nadamo se već preko sutra, poslati naš bager veliki guseničar koji će ovdje da proširi ovaj deo, da izvuče ovaj nanos. Da se sutra će već naši ljudi iz direkcije dogovoriti se sa meštanima gdje ćemo da odlažemo ovaj otpad i na koji način to da rešimo. Po rečima ministra Ilića, problem Lužnice moguće je rešiti u dve faze. Za početak reku treba očistiti i pritom iz nje izbaciti drveće i ostale nanose. Također sa poljoprivrednih površina treba skinuti nanose, peska i šljunka kako bi meštani mogli da koriste svoje površine. Ovde su već bili inženjeri koji rade i predlog rešenja, nakon čega će biti raspisan tender da se trajno uradi projekat sanacije Lužničke reke. I taj projekat će se uraditi kompletno, se ovaj deo zaštiti, da se upravi, da se iz korita izbaci ovo drveće koje pravi velike probleme pri bujičnim vodama. Inače, ovdje mora još da se uradi sigurno i regulisanje ovih bočnih reka koje donose velike bujične vode sa malim zaustavnim pregradama i da se jednostavno ublaži taj udar velike vode kad se iđe u Lužničku reku. Zato ćemo i učiniti da se ovi mali bujični potoci koji malte nekad je suvo vreme i ne postoje, kad padnu velike kiše oni nabujaju i nanesu sav ovaj lom koji smo sad ovdje videli i talog i da ih zaustavimo. I da ih umirimo i da onda polako uđu u Lužničku reku. Meštani su u razgovoru sa ministrom obećali da će između sebe završiti proceduru oko imovinsko-pravnih odnosa i procedure koje će uslediti u toku radova koji nisu mali. Pored problema sa plavljenjem, velike količine padavina uzrokuju i aktivaciju starih, ali i pojavu novih klizišta, kojih je u ovom momentu u Srbiji na hiljade. Samo u Kosjeriću ima preko 200 klizišta, ona najkritičnija su sanirana, radit će se i na ostalim, ali kako kaže ministar Ilić, sanacija svih klizišta u Srbiji košta preko 2 milijarde dinara. Postoje i ona koja se ne mogu sanirati, pa se sa njih dislociraju objekti. Mi smo sad jednostavno izračunali ova klizišta ovde na području opštine Užice. Grada Užica mogu se sanirati i nijedno nije nerešivo da se ostavi trajno i da se ljudi iseljavaju. Ali raduje me i u Požezi. Naprimjer, klizišta ćemo sva sanirati bez nekih iseljavanja. Na trajnom rješenju problema klizišta radit će se u narednom periodu. Najbitnije je da su locirana, urađene bušotine i sve stavljeno na papir. A kako se bude obezbeđivao novac, ulazit će se i u konkretne radove, zaključuje Ilić. Završeno je asfaltiranje još 1300 metara šetališne staze na potezu od starog železničkog mosta na gradskoj plaži do tunela 17 na Rajskim otocima. Sada ovo šetalište ima asfaltiranu stazu u dužini od 3450 metara i osvetljene tunele. Saniran je i određeni broj klizišta duž šetališne staze koja je sada veoma pogodna i za bicikliste. U toku je rekonstrukcija asfalta i uređenje dela staze od hidrocentrale do firme Prostor, a počelo je i postavljanje mreže na ogradi mosta kod Velike brane. Ovo je samo nastavak radova na uređenju šetališta u kanjonu reke Đetinje. Prošle godine asfaltirano je 500 metara šetališta, osvetljen tunel preko puta Velike brane, urađena javna rasveta od mini hidrocentrale u Turici do firme Prostor. Postavljene su brojne klupe i korbe za otpadke duž šetališta, sprave za vežbanje. Urađen je i potporni zid duž plivališta na gradskoj plaži, postavljeno više od 10 klupa, rekonstruisano ozvučenje i kućica za čuvare na plaži. Podsjetio je užički gradonačelnik uz napomenu da su radovi izvedeni u protekle dve godine vredni oko 100.000 evra. Također, pored asfalta ovih 1300 metara, mi smo osvetlili još dva tunela prema Rajskim, tako da praktično više nema neosvetljenih tunela do Rajskih otoka, kao najlepšeg dela naše klisure Đetinje. Također, smo nastavili sa rasvetom od firme Prostor do Velike brane. Postavljena su dva za sada, verovatno će uskoro i treći reflektor koji osvetljava noć u Veliku branu i pozivam Užičane da dođu da vide taj prizor. To je nešto verovatno u ovom momentu ponajlepše u našem kraju.
Duže staze urađene su i pozide koje sprečavaju klizišta. Saniran je deo gde je kišnica pravila problem, tako da sa leve strane nema obrušavanja stena. I ono što smo započeli juče, prekjuče, to je rekonstrukcija asfalta od ovog dela, na delu staze od hidrocentrale u Turici do firme Prostor i uređenja tog dela oko staze, jer je to bilo neugledno. Imali smo i imamo ono što nas raduje, veliki broj sugrađana sa velikim brojem ideja vezanih za uređenje ovog šetališta i poslušali smo i njih, izašli u susret njihovim zahtjevima. I ono što planiramo sutra da krenemo i ubrzo uradimo, to je mreža na ogradi mosta kod Velike brane, to je neophodno zbog sigurnosti male dece. Po rečima gradonačelnika Petkovića, cilj je da se uspostavi stalna veza između plaže i šetališta, odnosno da se omogući osobama sa invaliditetom da koriste šetalište. Kako stepenice pored železničkog mosta nisu rešenje, angažovana je ekipa koja će uraditi projekat sa kojim će se konkurisati za sredstva kod Ministarstva pravde. Ideja je da sa leve strane mosta se uradi široka staza i železnički most stavi u funkciju za šetnju. Gradska uprava planira li će saslušati predloge Užičana da li da nastavi dalje asfaltiranje ove staze do Donje Staparske banje, koja je neposredno uz Đetinju. Dragoljub Kostić, član gradskog veća, je ovom prilikom rekao da je Užice zajedno sa opštinom Šavnik konkurisalo za sredstva projektom za prekograničnu saradnju za dalje uređenje i ulepšavanje klisure Đetinje. Ovaj projekat, pored uređenja brojnih pešačkih i planinarskih staza, predviđa i druge sadržaje. Predviđeno je da se napravi duž klisure i 6 odmorišta sa pečurkama, sa klupama itd. Predviđeno je da se stave montažni ovi toaleti pokretni. Predviđeno je da se stavi čuvarska kućica jedna na početku Velike brane i da se u okviru projekta dobije jedno poluterensko vozilo gde bi čuvari koji će pripadati najvratnije turističkoj organizaciji moći ono svaka 2 sata da prođu, da prošetaju, da nešto reaguju i tako dalje. Šetališnom stazom je zabranjen saobraćaj, ali na njoj još uvek ima automobila i zato je potreban dodatni oprez tokom šetnje. Međutim, takva situacija trajeće još samo oko mesec dana dok ne bude završen put koji će koristiti stanovnici dela mesne zajednice Stapari za prilazak svojim kućama. Kroz nekoliko dana biće raspisan tender za izvođača radova, nakon čega će radovi i početi, a čim taj put bude osposobljen na ovoj deonici u klisuri Đetinje, biće zabranjen motorni saobraćaj. Da je uređenjem šetališta dobra stvar koja je urađena pokazuju brojni šetalište i biciklisti na ovoj stazi. Ovo je, kako je rekao gradonačelnik, jedinstveno šetalište, jer naši sugrađani mogu da počnu šetnju sa Trga Partizana i da stignu u predele gotovo netaknute prirode u kanjonu Đetinje. Zlatibor će uskoro dobiti postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To je predviđeno ugovorom koji je potpisan između javno-komunalnog preduzeća Vodovod Zlatibor i konzorcijuma firmi Jedinstvo Hidroinženjering Beohidro. Projekat je vredan 4,4 miliona evra, a finansiraće ga opština Čajtina uz pomoć sredstava iz donacije u iznosu od 1,5 miliona evra od strane Centra za međunarodnu saradnju i razvoj Republike Slovenije. Opština Čajetina finansiraće izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru uz pomoć donacije Vlade Republike Slovenije. Od 4,4 miliona Centra za međunarodnu saradnju i razvoj Republike Slovenije donirao 1,5 miliona eura. Sa radovima koji su već urađeni u prethodnom periodu, vrednost cele investicije biće oko 10 miliona eura. Sve je spremljeno za ovu lokaciju, radovi mogu da počnu odmah, jedino moramo da čekamo ponovo tu saglasnost od ministarstva da bi zemljište preneli na lokalnu samoupravu i da bi produžili građevinsku dozvolu i lokacijsku dozvolu za izgradnju samog postrojenja. Ja se nadam da će sada biti razumevanja od strane ministarstava nadležnih da se ovaj spor reši po pitanju zemljišta sa PK Zlatiborom i Zlatibor turistom, da bi opština mogla normalno da funkcioniše. U opštini Čajetina našli smo odgovorne partnere koji imaju interes da nešto naprave za svoju opštinu, za svoje stanovništvo, i tako smo zaključili da je opština vrijedna da dobija tu donaciju od 1,5 miliona evra da se izgradi taj prečistač otpadnih voda. Mi se nadamo da, znači, zajedničkim snagama i uz potporu općine i lokalnih vlasti da ćemo do kraja ljeta izvajati sve te dozvole kako bi mogo naš partner Jedinstvo na jesen da izađe na teren, da počne da gradi i, znači, da završi betonske radove i tehnološku zgradu administrativno da uradi pre zime, što bi omogućilo, znači, da preko zime i na proleće kreću montažni radovi, dobave opreme, pa tome slijedi
ajmo reći, za neku godinu, godinu i po početak probnog rada, koji je predviđen, ja ne znam sad točno, 6 ili 9 mjeseci i kako bi u početku 2018. uspješno predali objekat investitoru. Preduzeće Jedinstvo je Sevojne izvodiće radove jer posjeduje referencu za izradu fabrike za preradu pitkih voda, a već rade jedno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Obrenovcu. Sa slovenačkom privredom već imaju dobru saradnju i uspješne rezultate. Ja mislim da Jedinstvo stvarno ima uslova da ovaj projekt uradi na vreme, kvalitetno i normalno sa svojom radnom snagom, sa svojim inženjerima. Mi smo sa ovom firmom iz Slovenije napravili, da kažem, jedan ugovor da nastupamo zajedno na ovom poslu. Procedura projektovanja i izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru traje već nekoliko godina. Opština Čajetina odradila je idejno rešenje, odredila lokaciju, uradila pristupni put i trafostanicu kako bi se stekli svi potrebni uslovi za izgradnju ovog postrojenja, čiji će korisnik biti javno komunalno preduzeće Vodovod Zlatibor Čajetina. Od strane Skupštine opštine Čajetina povereno je JKP Vodovod Zlatiboru da bude nosilac posla, dakle da mi sprovodimo javne nabavke za ponuđača za projektovanje i izgradnju. Dakle, kad kažem projektovanje, mislim na izradu glavnog projekta za dobijanje građevinske dozvole i za samu izgradnju postrojenja. U planu je izgradnja i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda za Sirogojno, Mačkat i Čajetinu, gde je najveća koncentracija stanovništva, ali i otpadnih voda. Kada se ovo realizuje, Stamatović tvrdi da će opština Čajetina biti prva ekološka opština u Srbiji. Mesnoj zajednici Čajetina je budžetom opština za ovu godinu opredeljeno oko 7 miliona i 200.000 dinara. Od ove sume 3 miliona i 120.000 dinara namenjeno je za sanaciju klizišta na gradskom groblju. Ostali planovi tiču se saniranja udarnih rupa i presvlačenja asfaltom ulica u ovom naseljenom mestu, izrada rasvete u Šipoviku, uređenja gradskog parka kao i rešavanje problema parking prostora. Mesna zajednica Čajetina je krenula ovih dana sa sređivanjem gradskog parka. Očišćena je fontana i postavljene su pumpe, popravljena je i puštena u rad česma u gornjem delu parka, a u narednih 7 dana zamenit će se oštećena stakla na parkovskoj rasveti, krenuće se sa popravkama dečjih sprava za igranje i drugog mobilijara. Imamo neku ideju, pošto su ova dva velike pečurke postavljene 2007. godine, došlo među vremenu i do truljenja stubova koji nose pečurku, najverovatnije će u tokom sljedeće sedmice zameniti te dve pečurke. Onda imamo sanaciju behatona na pojedinim mjestima, znate sami da smo negdje u jesenjem periodu tamo sticajem okolnosti silom prilika samo odradili da se ne širi taj, već su deca počela da vade behaton, ali s obzirom na veliku frekvenciju dece u parku i šteta lomovi nisu veliki. Jedna od većih stavki u planovima mesne zajednice Čajetina jeste sanacija klizišta na gradskom groblju, zašto će ovih dana biti po drugi put raspisana javna nabavka za najpovoljnijih ponuđača. Osim ovoga, u planu mesne zajednice je izrada javne rasvete u ulici Pašića Vrelo u Šipoviku, koja je jedna od 4 ulice u Čajetini koje nisu osvetljene. Također će se krenuti sa asfaltiranjem, za što je planirana suma od 3 milijone 400 hiljada dinara. U toj javnoj nabavci ide rekonstrukcija ulice Raka Mitrovića, gdje ćemo nastaviti prošljivnu ulicu od 5 metara, ići ćemo i Vičnjaka. Znači, dobit će novu fizionomiju ulica. Druga stvar, u toj javnoj nabavci isto koje je raspisala mesna zajednica, idu 3 kraka u ulici Veljka Stamatovića, ali takozvane Mićića Livadi, tamo to u dužini 160 metara, a razlika ovih 250 metara glavne saobraćajnice kod Mićića Livadi, širine 5 metara sa ivičnjacima, s jedne strane trotoarom će raditi, isto će se raditi, to je u velikom opštinskom tenderu koji je otvoren te par dana i još je to vreme žalbi pa ćemo vidjeti ko će raditi. Pored toga, veliki tender koji je raspisala opština, koji se odnosi na preslačenje i rekonstrukciju postojeće ulice i puteva, znatna sredstva planira su za mjesto u zajednicu Čajetina, znači najverovatnije od ponedjeljka, eventualno utorka, a radi se rekonstrukcija saobraćajnice od centra Čajetina prema naselju Šipovi, tamo otprilike do Đokića kuća, dok ima rasveta. Geodetska agencija Čajetina izvršila snimanje terena, postoji mogućnost da se uradi saobraćajnica širine 5 metara i trotoar s jedne strane, da kažemo, metar i pol
to već kreću radovi. Pored ovih radit će se i druge ulice, jedna u Šipoviku u dužini od 125 metara, na Ćetinu ispod izbegličkog naselja u dužini od 80 metara, ulica koja pored preduzeća Termovod izlazi na magistralu i jedna ulica u Badnjem Dolu. Put od Jevramovića do Čajetine koji saobraćaju autobusi bit će saniran i presvučen asfaltom. Također će se rekonstruisati ulica koja od magistrale pored Torlaka vodi do metaloplastike, kao i ulica pored vrtića u kojoj će se raditi i kišna kanalizacija. Mesna zajednica Čajetina također se stara o kupalištu u Mušvetama, te će ovih dana izvršiti čišćenje bazena od bujičnog nanosa kamenja. Također će se krenuti i sa rešavanjem parking prostora. Jedan od glavnih problema ove bitne stavke, kaže Zoran Udovičić, jeste taj što opština nije vlasnik zemljišta koje je predviđeno za parkinge. U opštini Nova Varoš u prethodne dve godine urađeno je 16 km asfaltnih puteva za lakši i kvalitetniji život građana. Opština je iz budžeta izdvojila 130 miliona dinara. Također, uz pomoć opštinske vlasti ponovno je pokrenuto osnivanje zemljoradničkih zadruga. Vlast koja je u Novoj Varoši od 2012. godine trudila se da brine o ravnomernom razvoju celokupne teritorije opštine i u tom periodu izrađeno je oko 16 km asfaltnih puteva na teritoriji mesnih zajednica Bela Reka, Jasenovo i Negbina, izjavio je Dimitrije Paunović, načelnik Zlatiborskog okruga. Meštani ovih mesnih zajednica su pre 5 godina tražili da se otcepe iz opštine Nova Varoš i pripoje se opštini Čajetina. Naravno da su građani do 2012. godine imali s pravom zamerku na prethodne vlasti koje nisu vodile tako računa i s pravom su se ljutili i tražili to otcepljenje. Mi smo sve uzeli u obzir. Naravno, nije samo put ono što je potrebno i dovoljno da bi mogli naši stanovnici da žive kvalitetno, ali u narednom periodu, a i u ove 4 godine, bavili smo se i drugim stvarima kao što su podrška razvoju poljoprivrede, podrška porodici i deci, tako da mislimo da polako, ali sigurno stvaraju se uslovi za bolji i kvalitetni život naše stanovništva i u ovom delu opštine. Opština Nova Varoš je pokrenula ponovno osnivanje zemljoradničkih zadruga gde je u Jasenovu i zaseoku Božetići već formirana zadruga Borovita glavica, a ova vlast će pomoći da se bolje i kvalitetnije živi, a samim tim i da se meštani vrate u ova područja jer resursi postoje, samo ih treba iskoristiti. Ovog proleća radimo ukupno na teritoriji opštine Nova Varoš 30 km opštinskih puteva, a ovde u ovim mesnim zajednicama Jasenovo, Sjeništa, Bela Reka, u ovoj i prethodnoj godini uradili smo 15 km asfalta. Znači trenutno radimo oko 8 km asfalta i još u pripremi su 4 km. Jedan od sigurnih preduslova za bolji život u selima je kvalitetna putna infrastruktura, a što se pre ovi uslovi ispune, vlast će moći da se okrene rešavanju drugih problema, poručili su iz uprave ove opštine. Posle višegodišnje borbe, opština Nova Varoš je uspela da otkupi fabriku Inova i deo ovog kompleksa ustupi turskoj kompaniji po povoljnim uslovima za meštane ove opštine. 10.000 kvadratnih metara je izdat ovoj kompaniji, a ona će u naredne dve godine imati obavezu da zaposli 140 radnika. Ostalih 20.000 kvadratnih metara prostora ove fabrike je slobodno za druge investitore koji žele da pod istim uslovima posluju. Turska kompanija Ista Japastan je prihvatila uslove opštine Nova Varoš i od ove opštine iznajmila 10.000 kvadratnih metara poslovnog prostora. Kompanija je u obavezi da do 1. jula ove godine zaposli prvih 70 radnika, a ostalih 70 do istog datuma sledeće godine. U toku su radovi na izradi fundamenta za brente, za mašine koje će oni koristiti za primarnu preradu drvne građe. Također planiraju u nekom narednom periodu, u narednoj godini i narednim godinama da instaliraju i liniju za proizvodnju pločastog materijala, OSB ploča, laminata i druge neke drvne galanterije. Ova kompanija također planira da u opremu uloži 3 miliona evra, što je ujedno i bio jedan od uslova opštine Nova Varoš. Njihova proizvodna oprema je ujedno i zalog koji nam garantuje da neće nakon godine ili nakon 6 meseci ili 2 godine otići, već su sklopili ugovor da će sigurno 10 godina poslovati. Ovo će mnogo značiti opštini jer ako 140 ljudi se zaposli za narednih 10 godina, mnogo će pomoći budžetu, a i samim građanima. U okviru kompleksa bivše fabrike Inova je još 20.000 kvadratnih metara na raspolaganju potencijalnim investitorima koji žele da posluju na isti način kao i ova turska kompanija. Titan cementara Kosjerić obeležila je 40 godina rada. Cementara je danas ekonomski, ekološki i društveno najodgovorniji proizvođač građevinskih materijala koja je samo u protekloj deceniji uložila više od 60 miliona evra u poslovanje.
Sa današnjim proizvodnim kapacitetom od oko 750.000 tona cementa godišnje, Titan pokriva značajne delove Srbije i Crne Gore. Kompanija je u 2015. godini dostigla gotovo 3 godine bez povrede na radu, dok finansijska podrška lokalnoj zajednici premašuje iznos od 15 miliona evra. Okosnicu zalaganja predstavljaju vrhunski kvalitet proizvoda i usluga, inovativna rešenja koja se primenjuju i težnja da se ide korak ispred potreba kupaca. Menadžment kompanije sa ponosom ističe da je cementara prva u Srbiji 2011. godine dobila integrisanu dozvolu za rad kao potvrdu održivog poslovanja, ali i da su za 4 decenije proizveli dovoljno cementa da se izgradi oko 2 miliona domova. Tim cementom, između ostalog, građeni su Beogradska arena, Narodna banka Srbije, kao i hram Svetog Save. Kroz aktuelni projekat izgradnje tunela na površinskom kopu Krešnjaka, Subo Vrelo, cementara u Kosjeriću, dugoročno će unaprediti bezbednost pri eksploataciji, jer će se Krešnjak transportovati u zatvorenom i kontrolisanom sistemu. Jubilarnoj proslavi, pored sadašnjih, prisustvovali su i bivši zaposleni kao i svojevrsni ambasadori, zaslužni za poslovne uspehe, identitet cementare, predstavnici lokalne zajednice koju cementara kontinuirano i posvećeno podržava, kao i poslovni partneri. Poštovani gledalci, pratili ste vesti koje su obeležile nedelju za nama. U ime informativne redakcije želim vam prijatno večer.